uživo u programu Farudin Radončić, ministar sigurnosti. Dobro večer. Dobro večer. Šta je ovo? Ovo je rezultanta 17 godina korumpirane vlasti, 17 godina uništenih privatizacija, 17 godina uništenih konjuha, dite, skenderije, velikih sistema koje su pojeli partijski tajkuni i za posljedicu smo dobili užasnu ekonomsku sliku, 100.000 izgubljenih radnih mjesta i akumulaciju jednog narodnog nezadovoljstva koje se prije ili kasnije moralo dogoditi. Teško je i na snimcima i na mjestu događaja utvrditi ko su ti ljudi koji to rade, ko su te osobe. Velika je masa bila u Tuzli, neuporedivo manja masa, ali vrlo onako napadačka raspoložena u Sarajevu. Jesu li među njima ti radnici? Ko su ljudi koji su danas izišli na ulice? Šta kažu obavještajni podaci iz sistema? Da vam kažem, u Bosni i Hercegovini ne postoji jedan ozbiljan sistem u smislu suporta dnevnog tipa, ali ja vam mogu odgovorno reći da su to djeca čiji roditelji nemaju hljeba. Da su to djeca ili momci koji po 7-8 godina čekaju na birovu rada. Da su to djeca koja moraju da plate reket državnih službenika da bi zaposlili sebe, svoju suprugu ili svoju djecu. Šta ja ovdje želim da istaknem? Svi vide danas taj haos koji je u nekom smislu nedopustiv, a niko ne vidi kako je taj haos generiran. Svi danas vide 100 ljudi, neko iz ove huliganima, neko neuračunjivim tipovima, koji su palili ili su bili agresivni. A niko ne vidi 100 ili 200 najtežih sistemskih korupcionaša koji su ovu zemlju koštali 100 i 100 milijarde maraka, doveli nas oficijelno na prvo mjesto u Evropi po sistemskoj korupciji, po broju nezaposlenih 55% naših ljudi nema posao, po tome da 75% naše djece, naših mladih ljudi, a u te spadaju i ovi, ne vide perspektivu da žive u Bosni i Hercegovini. Strah je to što upravlja najviše ljudskim emocijama. Opet, ponavljam se, mi koji smo prošli ove demonstracije ovakve uoči rata. Bili smo zajedno. Bili ovdje, vidjeli rat i tako dalje. Strah, dakle, to što vi govorite sada, ljudi kažu, ok, razumijemo razloge i motive zbog čega se ovo dešava. Potpuno je jasno. Većina će to potvrditi to o čemu vi govorite, korupcija, mito, nezaposlenost i tako dalje. Ali opet kažem, strah kaže daj da ovo zaustavimo. Ovo se može zaustaviti na vrlo jednostavan način. Kako? Ja sam ovdje kod vas prije nekoliko mjeseci najavio i znam... Nisam htio da počnem time da ne bi dramatizirao još više, ali vi ste ovdje to šta? Ja sam vama rekao da Bosna i Hercegovina će ova 14. godina biti ključna za borbu protiv sistemske korupcije i da mora uslijediti antikorupcijski tsunami. Ukoliko se to ne desi u sistemskom smislu, dogodit će se građanski tsunami. I mi sada imamo situaciju koja je potpuno posljedica da 17 godina mi nismo imali velike ribe u zatvorima. Da mi nismo imali tužiteljstva koja su procesuirala mnoge krivične prijave za privatizacijske pljačke koje stoju u njihovim ladicama. Da imate jedan cijeli sistem gdje stranke participiraju. Koga prozivate sada? Pa evo reći ćemo, uzmite konkretno u Tuzli. Neko je prije 10 godina, zna se da je to radila stranka za bih uništila Tuzlansku banku kao kičmu privrednog razvoja Tuzlanskog kantona. Nakon toga je došlo, ili je već bilo u vlasti SDA cijelih ovih 17 godina, neko je uništio Aidu, neko je uništio Ditu, neko je Sodaso i onda ste dobili situaciju da SDP, koji je pobjedio prije 3 godine i to superiorno u Tuzlanskom kantonu, jer Tuzla u nekom smislu uvijek bila crvena, razočara građane jer nije bilo borbe protiv korupcije. Ta Tuzla je, kada se to prekjuče desilo, ne volim to novinarsko iskustvo i ne volim taj novinarski instinkt, ali kada je to prekjuče počelo, znao sam gdje to ide, gdje to vodi i znao sam da će biti brzo. Kako to da u crvenoj, multietničkoj Tuzli, koja je ponosna na to što je takva, pošarena, a imate neki, je uglavnom crveni badjak iznad sebe, je u srcu. Kako to da to krene baš tu? Vrlo lako. Protiv vlasti koja je takva. Vrlo lako, vi ste protiv vlasti koja je tamo izabrana. Imali jednog premijera, gospodina Čauševića. Meni to otvara milion pitanja. Evo reći ću vam bar jedno. Kako, zašto, analiza, čak i sumnju.
To je vodio jedan politički bandit koji se zove Čaušević. Koristim namjerno tako teške riječi, jer između njegove fotelje i mase povrijeđenih policajaca i građana on je birao svoju fotelju. Nesposobna vlast je branila policiju. Mi svi zaboravljamo da su ti policajci naši građani, da oni imaju jako loše uniforme, da oni imaju jako nizak standard, da njihova djeca stoje na biroima rada, da njihove žene ne rade. I onda vi njih gurnete ispred sebe da se zaštitite od drugih građana, jer za 3 godine ništa niste uradili i čak ste toliko drski da ne želite da primite delegaciju da razgovara s vama. I onda naravno kad plane taj socijalno-politički upaljač krene, onda se pojavljuje domino efekat. Ali domino efekat nevjerojatno da je Tuzla krenula, pa onda Sarajevo se upalilo, pa i zapalilo i tako dalje. I sada je ovdje, dao sam to generalno najavi, naglašavam taj apsurd. Političara nema, sklonili su se, nažalost, trebalo bi da sada izađu sa svojim idejama, da se ovakav način, niko ne osporava način da ljudi traže prava. I ovakav način traženja prava u svijetu je, kako bih rekao, i normalan, i paljevin, nažalost, tako da kažem. Ali u zemlji poslije rata to izaziva strah kod građana. Kako to da se dešava da je suštinski ovo sukob mladih ljudi i policije? Jedni i drugi koji su suštinski narod. To nije sukob. Nije ni ovima dobro, nije ni ovima dobro. Ovi imaju posao i što moraju da rade, ovi nemaju posao, ne znaju što da rade. To je sukob loše, korumpirane vlasti sa svojim građanima. Ovo je samo manifestaciona slika da je to sukob policije i mladih ljudi. Sve radi. Naši ljudi nemaju hljeba. Naša vlast nije dala niti jednu novu vrijednost. Nema infrastrukturnih radova, nema zapošljavanja, nema borbe protiv siromaštva, nema borbe protiv korupcije. Osnovna stvar je da ljudi nisu samo gladni, nego su željni pravde. Ne možete u zemlji gdje su od sindikata do mnogih drugih u lancu korupcije očekivati da jednog dana građani neće napraviti opštu pobunu. To što su se mijenjali koalicije SDA, stranke za BiH, SDP, SDA, ništa ne znači, jer vi se sjetite kad sam ja došao za ministra sigurnosti. Mi smo obećali veliku antikorupcijsku borbu. Zašto se nije desila? Ona se krenula, smo napravili... To je ta vaša rečenica, ako ne bude antikorupcijskog tsunamija, bit će građanskog. Zašto ne bio antikorupcijski tsunami? Mi ovu situaciju kao pametni ljudi treba da iskoristimo za nekoliko stvari. Prvo da zamolimo te mlade ljude da ne budu huligani. Da ih zamolimo? Da, apeliramo. Ko ih moli? Niko ih ne moli. Molim vas, ne možete paliti zgradu predsjedništva. To je na kraju krajeva kulturno-historijski spomenik star 110 godina i to je državna institucija. Ako napadete svoje predsjedništvo, rušite svoju državu. I to su stvari koje će ova zemlja u pravnom smislu te riječi lakše završiti nego da sankcionirate 100-ak velikih riba koje su uništile, pokrale, otele najbolje fabrike koje su pravile generacije i generacije prije nas. Da budem konkretan, da li će ovaj građanski tsunami, kako ste ga vi nazvali, otvoriti vrata vama, OSI-SIPI, prvenstveno tužilaštvu, da krene u akciju? Da li će to biti alibi? Da li je ovo povod? Da li se između ostalog ovo dešava i zbog toga? Dešava i vidjeli ste u Tuzli. Ljudi su vrlo nezadovoljni reakcijom kantonalnog tužiteljstva. Tamo u ladicama godinama stoji krivične prijave protiv ljudi koji su uništili tu privredu tamo. Ja znam pouzdan slučaj da u ladici tamočne tužiteljice stoji predmet protiv čovjeka koji je pregazio ženu, ljekar, pobjegao s lica mjesta. I to ne želi niko da procesuira. Zašto ne želi niko da... Odnosno, zašto nije to nam uglavnom jasno? Da li će poslije ovoga tužilaštva Ministarstva sigurnosti koja ima informacije OSA, SIPA, kantonalna tužilaštva, federalna krenuti u akciju? Agencije za provođenje zakona su sve te slučajeve zajedno sa mnogim policijama predale tužiteljima. Ja mislim da će ova situacija koja se dogodila probuditi i svijest mnogih tužitelja na nižim nivoima. Jer državno je krenulo da radi robustno. Svijesti ili sistema? Hrabrost, ko treba da odluči u ovom momentu da kaže svim tužilaštvima u akciju, da pokažemo građanima da je to. Ako je to... Naša tužiteljstva su u formalno pravnom smislu potpuno samostalna i to je dobro. I odgovaraju jedino za svoj rad Visokom sudskom tužilačkom vijeću. Sada su se građani pojavili u ulozi Visokog sudskog tužilačkog vijeća i ovaj se pritisak mora iskoristiti. Vjerujte, nema druge.
nego da pohapsimo tu bagru. Ako sad neko ima hrabrosti da štiti onoga koji je kupio za 130 miliona maraka pogrešnih Talgo vozova koji ne odgovaraju BH šinama, pa ne znam šta treba da se desi. Da padaju mrtve glave zbog lopova. Ko srećom da toga još nije bilo, o tome ćemo situacijama, ali kasnije da vidimo šta su uzroci, kuda ovo sve vodi to. Ko to treba da uradi? Ko? Sistem. Šta je sistem u Bosni i Hercegovini? Jer ovdje se dešava da je Republika Srpska potpuno mirna. Bila se danas demonstracija u Banja Luci, preko 300 ljudi, organizovane, Helsinški odbor za ljudska prava, izašli ljudi, kazali svoje transparente i vratili se, ali je RS miran, a federacija gori. Da to šuhveli. Prvo mislim, su samo ovdje ne treba da radimo po principu da komšiji crkne krava, ali socijalno stanje u Republici Srpskoj nije ništa bolje, nego je možda i gore. Zašto ne dešava nego u federaciji? Pa vidjet ćemo da li će se desiti, neću da nagađam, ali je činjenica da mi ovdje u federaciji počinjemo da se suočavamo sa demokratskim, građanskom pobunom socijalnog, političkog i antikorupcijskog tipa. Ja ne bih htio da ove dramatične slike koje su u nekom smislu politički jako štetne po Bosni i Hercegovini. Mi smo danas poslali opet, i bojim se da se u tome specijaliziramo na štetu svoje državnosti i budućnosti, svijetu poslali jako loše slike. Da gori predsjedništvo, da gore kantonalne vlade, i u tom smislu nadam se da se to više nikada neće dogoditi, ali loša politika koja traje 17 ili 18 godina mora da prestane. Znam, ali kako da ugasimo ove vatre i kako da energiju mladih ljudi usmjerimo na način koji je civiliziran, ali da on ipak ima efekta. Jer pitanje je šta se na ovaj način može postići. Znači, tim mladim ljudima i obespravljenim radnicima treba objasniti da postoji mirni način i da postoji još ne znam koliko načina da se to uradi, ali da se ne pravi šteta sami. Ja ne volim tu riječ rat, prezirem to, ali sad u ovakvim situacijama ponekad, nažalost, mora. Tučemo se, izbeći ću tu riječ, tučemo se sami između sebe, a pitanje je šta je rezultat toga. Znači, ako je rješenje pohapsiti one koji su krali, one koji su ostavili ljude bez hrane, mlade bez posla, to se neće desiti sutra ujutro, je li tako? Šta uraditi od sada do momenta dok sistem ne proradi? Šta je uopšte sistem kod nas u Bosni i Hercegovini federaciji? U drugim zemljama građani trebaju da kažnjavaju lošu vlast na biralištima. I sreće je da su izbori relativno blizu. Ovakve situacije, nemojte da se pravimo da to ne vidimo, nisu novost samo u Bosni i Hercegovini, to se dešavalo u mnogim postkomunističkim zemljama i postkonfliktnim društvima, da su se građani pobunili protiv partijskih oligarhija koje su ih opljačkali. A poenta je u tome da mi mladim ljudima precizno stavimo do znanja, uz precizne zakonske sankcije, da vandalizam nije nešto što može pomoći ovoj zemlji. Što znači sad zakonske sankcije? To? Pa znači, ako ste vi zapalili konkretnu zgradu, nije nemoguće da će sutra protiv vas neko podnijeti krivičnu prijavu u ime ove države. Isto ako ste vi tukli demonstrante, a to se u Tuzli dogodilo, zloupotrijebili ste palicu, tukli ste nekog momka tamo, prskali ste djetetu suzavac u oči bez razloga, pa morate odgovarati kao policajac. Hoće to sad izaći na ulici djeci koja sada po Sarajevu, šta oni sad rade? Ko su ta djeca? Koliko su uopšte artikulisana masa? Ko će njima sada objasniti nemoj to da radiš jer će biti uhapšen? Svi mi smo socijalna bića, imamo svoje porodice, svoje prijatelje. Konkretno, vi znate, sigurnosni sistem u Bosni i Hercegovini je potpuno atomiziran. Ja kao ministar sigurnosti nemam niti jedno operativno ovlaštenje. Zato pitam. Šta je sistem i ko treba to da radi? Pa sad ću vam reći. Danas dolazi informacija od Sadika Ahmetovića koji je bio prije vas ministar sigurnosti, koji traži vašu ostavku i kaže evo, on je kriv jer je on pogubio konce kao ministar sigurnosti, ne drži situaciju pod kontrolom. Pa ja ću vam reći da su dva ministra sigurnosti prije mene bili gospodin Sadović i Ahmetović. U vrijeme njihovog mandata taj se sistem raspao i on više ne postoji. I ja tek pokušavam da ga vratim. Ja neću polemisati s njime na bazi sljedećih činjenica. Moja plaća je Marku i svu plaću dajem sindikatima. Gospodin Ahmetović je po isteku mandata cijelu godinu dana primao plaću od 4.500 maraka. Da ne govorim o tome da se mene ne može ocenjivati. Na bazi toga da sam se bavio sitnim kriminalom, a nije sitan, da sam svaki dan po nalogu revizora Bosne i Hercegovine
vozio 195 km, to je on prijavio, i da ne ide u zatvor. Da ne govorim da je u obavještajno-policijskim tužiteljskim strukturama napravljena cijela moba da se on spasi krivične odgovornosti seksa sa maloljetnicom i mladom Romkinjom koja je i danas u sigurnoj kući. Prigovori Jel vi to nešto najavljujete? Prigovori od te vrste ljudi. Najavljujete li nešto vi protiv njega? Ne najavljujem ništa, nego vam kažem šta je čovjek radio i zašto postoje potpuno precizne činjenice. Ta vrsta ljudi koji nisu smjeli da pogledu ni lijevo od desno, su stalno živjeli pod ucjenom, ne može meni biti relevantan korektivni faktor. Relevantan korektivni faktor za vas na mom mjestu, a ipak sam ja otvorio i podigao to ministarstvo na noge. Vi ste vidjeli da nema evropske zemlje gdje ja nisam bio do sad Sjedinjenih Američkih Država. Idete sutra u FBI u Ameriku? Sutra, nažalost, otkazao sam posjetu i žao mi je, to je historijska trebala biti posjeta. Prvi put jedan ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine treba ići u State Department i kod direktora FBI-a, ali ovo je mnogo dramatičnija, ozbiljnija situacija i mi smo se lako dogovorili o novom terminu, ali za mene korektivni faktor ne može biti SDA i Ahmetović. Da su oni 17 ili 18 godina uspješno vodili ovu zemlju. Pogledajte, vrlo indikativnu situaciju. Gori vlada u Tuzli kojom upravlja SDP, ali gori i u Sarajevu kojom upravlja SDA. Pa SDA i neko druge ubio Gras. Dolazimo do ključnog pitanja koje je političko pitanje. Vraćamo se vrlo brzo u aktualnu situaciju, koliko možemo da kontrolišemo i razgovori situaciju koliko je ona aktualna. Kome ovo politički odgovara, kome politički ne odgovara? Na koga je ovo i politički udar i kome je ovo politička palica u rukama? Pa vidio sam neke reakcije foruma SDP-a gdje oni praktično optužuju SBB i mene da stojim iza toga. A razlog tih optužbi je da su građani u Tuzli masovno uzvikivali i očekivali da se ja tamo pojavim i potpuno transparentno govorili mi vjerujemo jedino Radončića. Jedini on nije korumpiran i to. Toliko koliko sam vam večeras rekao. Zato što to, znači, vi kažete, kazali ste, najavili da će biti antikorupcijski kako se zove, tsunami, ako ne bude on bit će to je stvar analitike, a ne organizacije kojom se ja navodno bavim. Imate riječi opravdanja za ljude, dajte im pravo da mirno demonstriraju i onda dolazite u jednu situaciju u kojoj je, kako bi rekao, je nezgodna po vas. Ministar sigurnosti, dešava se haos, razumijem ja da to nema vertikale, to je ona priča poštovanega doci o zajedničkoj policiji ili nekoj barem čvršćoj koordinaciji policija, svih policija koliko god imamo u oba entiteta i u državi. Znam da to nema, ali ipak to mjesto ministra sigurnosti, tako, pa i personalno da je ljudima očekuje neki odgovor. Vi ste sada na neki način između sigurnosne funkcije, pozicije ministra i političke. Odobravate, kažete da ima pravo, ali onda se dešava haos. I kažete? Neću ja nikada dozvoliti da jedan policajac izgubi glavu braneći lošu vlast. Zašto bi ja govorio, hajte ljudi, branite kriminalce na vlasti? Ako sam zagovarao već 4 godine da moramo da hapsimo kriminalce na vlasti. I šta kad to policajac čuje i povuče se sada sa... Policajac treba da štiti objekte, instituciju u smislu predsjedništvo države. To je ogromna institucija. Vijeće ministara, državni parlament, da se tamo ne smije desiti ništa. Mora štititi sebe od vandala i građane od vandala. Ali to je potpuno precizan policijski posao od onoga na čemu ja večeras insistiram. A to je? Ne može se problem loše vlasti riješiti upotrebom trajnog tipa policije protiv građana. Problem je politički jer je politika i loša politika napravila ekonomsku katastrofu u zemlji i problem se mora riješiti politički. Da li će to biti nove političke snage? Da li ovo znači krah političkih snaga koje su nemilice krave? Pokazat će vrijeme. Hoće li se ovo smiriti? U ovom smislu? Kako? Pa, sve zemlje, vi znate, bili smo zajedno svakog dana ratu u opkoljenom Sarajevu. Sve što je i dobro i loše ima svoj kraj. Ovdje je opcija da mi svi imamo snage da razgovaramo s tim ljudima. Prije toga moramo znati s kime razgovaramo. Da se oni konstituišu kao pokretači, osnivači, lideri, grupa s kojom se da pregovarati. Zahtjevi tih ljudi su potpuno, ne govorimo o ovim vandalima, opravdani. Tražili su smjenu vlade Tuzlanskog kantona,
Čovjek nije htio da je da bombu. A su uspjeli. Pa uspjeli su, ali prekasno. Imate ranjeni, pretučeni, pa ne zaslužuje to mjesto od tog glupana Čauševića. Toliko ranjenih i povrijeđenih ljudi. Čije to mjesto i čija funkcija zaslužuje ovakav haos? Onda je prvog dana dao ostavku gospodine Hadžifezović. Da je se pokazao društveno odgovornim čovjekom. Da je ta vlada dala ostavku. Možda svega ovoga danas ne bi ni bilo. Sada imamo strašan problem. Gdje to može da ode? U mojoj kancelariji prije odlaska u studiju čuo sam, eto, ne prisluškujem. Vi to radite, obavještajna služba i ministarstvo. Da ste čuli, šalim se malo, da ste čuli sa Draganom Čovićem. Mostar. Moramo da apelujemo na ljudi u Mostaru da ostanu mirni, da to ne pretvore u nešto što je međunacionalno i da se to ne pretvori u nešto što je gluho bilo. Pa mi tu imamo precizno iskustvo. Imali ste jednu potpuno... Suštinski pitam Mostar, da. Taj razgovor sa Draganom Čovićem i pitanje je, jeste se danas i čuli sa Lagundžijom, sa Izetbegovićem, Nisam. sa Čomšićem? Ko se danas s kim uopšte čuo u državi? Da vam odgovorim na prvo pitanje. Vi ste imali potpuno demokratski pritisak pred parlamentom Bosne i Hercegovine, kada smo mi ovdje uspjeli da iskoordiniramo, da ne bude početka s pogrešnim tendencijama. I građani su pokazali da neke promjene mogu da se dešavaju. Ovdje je problem kontakta kantonalnih vlada, koje su direktno odgovorne jer imaju najveće budžete, određuju javna preduzeća, odnosno ko će ih voditi. Entitetske, odnosno federalne vlade, sa građanima koji su nezadovoljni. Najgora moguća stvar je bilo da jedan sukob građana, nezadovoljnih građana, gladnih građana sa ljudima koji loše rade ili ne znaju vlast ili kradu, dobiju dimenzije međunacionalnih sukoba, što se, nažalost, u Mostaru, zato me je zvao gospodin Čović, ne daj Bože, može dogoditi ako dođe do kretanja lijevo-desno u smislu da se napadaju neke institucije, što se može protumačiti napadom na Hrvate. Ja sam u tom smislu uvjeren da će ljudi pokazati odgovornost, da makar u cijeloj šteti izbjegnemo i tu dimenziju. Zašto mislite da samo napadom na Hrvate, a suštinski zbog većinskog bošnjačkog stanovništva u gradovima kojima se ovo dešava, da li je ovo, kako bih rekao, građanski ili većinski bošnjački? Pa ili multietnički? Ja ovo doživljam kao socijalni bunt, ali to ne znači da će ga drugi doživjeti tako. Vi se sjećate pobune građana pred parlamentom BiH kada su Srbi napustili državne institucije. U tom smislu sam ja malo prije govorio da neko iz Hrvatskog korpusa može to tako doživjeti ili namjerno ili nenamjerno, ali da se moramo ovako truditi da bar pored ovog vandalizma koji ispolje nemamo tu vrstu političkih šteta. Bilo ovo obični protesti, ali vrlo energični, vrlo usmjereni, vrlo jasni, i bili u neko doba prerasli u anarhiju, ili bili oni dobro organizovani. Fakat je da su napadnute kantonalne vlade. Znači, već neki sistem postoji. Nešto se već dešava. Kantonalna. Ili su bili mirni protesti pred kantonalnim vladama. To daje neku sliku iz ovoga. Ko je vođa, ko je lider, ko je to napravio, šta je cilj i tako dalje. Nema odgovora na ta pitanja. Ali ima odgovor na pitanje koje... Ali dešava se da se napadaju ili se pale ili se pred njima održavaju protesti kantonalne vlade. Da li to znači da sistem ide od kantonalnih prema gore? To znači entitetskim, da su građani shvatili u Sarajevu da je kantonalna vlada, ma čija ona bila, a sada je trenutno SDA vodi tu vladu, uništila Gras. Da ljudi u Zeničko-Dobojskom kantonu shvataju šta ta vlada nije uradila ili loše uradila, ili konkretno u Tuzli šta SDP-ova vlada nije uradila prema građanima. Građani su se već dovoljno politički educirali da je novac u kantonalnim vladama u federalnoj vladi. I znaju gdje da traže svoja prava. I znaju ko je vodio privatizaciju, i znaju da ste vlade vodile privatizaciju neovisno od kadrovskog sastava, i znaju da tamošnji nadležni tužiteljsko-policijski aparati nisu djelovali. Znači li to da znate da će krenuti na federalnu vladu? Ne znam, samo hoću da kažem jednu drugu stvar. Ja sam se danas konsternirao i iznervirao, a to mi se jako rijetko dešava. Kad su mi pokazali ljudi sa BHT1,
zvaničan policijski dopis s potpisanim nekim tužiteljem sudijom da im se izuzima kompletno snimljeni materijal u Tuzli. Vidite, kad se brani vlast, to tužiteljstvo reaguje u roku pola sata. Kad se na miru 15 godina kralo, to tužiteljstvo uopšte nije reagiralo. Znači li to da znate ili da očekujete da će krenuti na federalnu vladu? Ja pozivam ljude da ne idu niti na jednu vladu. Mislim da nakon ovoga su svi izvukli lekciju i naročito su izvukli SDA i SDP, jer su to vladajuće stranke, imaju svoje direktore, stotine njih u javnim kompanijama, svi ministri su njihovi na federalnom i ovom kantonalnom nivou. I ja pozivam građane da zaista pokušaju da se suzdrže. Mislim da ne treba ići u nova okupljena bez preciznih zahtjeva. Ono što sam čuo u Tuzli je potpuno prihvatljivo, da vlada podnese ostavku, da se smijeni komesar policije, neki VD tamo. I mislim da se sve mora pretvoriti u politički dijalog, socijalni dijalog, ali Bog mi prije svega u hapšenje onih koji su krali. To je jedini sedativ za narod da znaju da je napokon počela da radi pravna država protiv onih koji su ih uništili u svakom smislu. Bit ću još konkretniji, ako ste o tom razgovarali. Koliko, gospodine Radovčiću, vama ovo odgovara politički, kao predsjedniku SBB-a, kao stranci, da podsjetim gledalci vas, koja se potpuno povukla, ono malo što je ušla bila u zakonodavnu vlast, ušla u parlamente, kantonalne, federalne i tako dalje, pa se povukla i potpuno je po strani. Ima alibi da kaže, ja nisam u vlasti, osim ministra sigurnosti na državnom nivou. Koliko vam to odgovara kao predsjedniku SBB-a, da mu komotno kažete to, i koliko vam još jednom odgovara kao ministru sigurnosti da pokrenete mehanizme o kojima uporno govorite, hapšenja onih koji su unazad koliko godina po vašem tumačenju doveli do ovoga? Pitanje najzad djeluje vrlo naivno, ali je vrlo delikatno. Biću po običaju iskren. SBB nije htio da bude opozicija SDA-u, stranci za BiH ili SDP-u. Mi smo uvijek govorili, mi hoćemo da budemo opozicija užasnom ekonomskom stanju i korupciji. Dobro. U tom smislu je jasno da ovi događaji su šamar politici, prvenstveno SDA, pa i SDP-a. U smislu onoga što sam ja kao ministar sigurnosti stavio u prioritet svog političkog djelovanja, jer ja nemam operativnih nadležnosti, to ponavljam zbog građana, ja ne mogu narediti policajcu da tuče, ne mogu ga mobilizirati, da brani određeni, posebno šta to nikad ne bi uradio. To rade kantonalni nivoji koji su potpuno atomizirani. I dozvolite da iskoristim ovu emisiju. Neko je uništio sigurnosni sastav u federaciji i tu je bilo i stranaca koji su se bojali. Hoće li Bošnjaci znati da imaju jedinstven sistem subordinacije i hijerarhije u sigurnosnom sastavu federacije? U Republici Srpskoj je to potpuno precizno poredano. Znači, da ne govorimo o državnom nivou. Vaš odgovor je suštinski... Moj odgovor nije završen. Moj odgovor je precizan. Ovakav pritisak naroda je crvena sijalica da tužiteljstva što hitnije stave u zakonsku, odnosno krivičnu proceduru oni koji su krali za predmete koji su realni, koji nisu politizirani, ali su nanijeli enormne štete, a naše agencije za provođenje zakona su ih dokumentovali. Znači, rješenje je po vama da hitno tužilaštva na svim nivoima reaguju, pokažu narodu protiv koga su digli, uhapse vjerovatno i kažu narodu smirite se, evo radimo svoj posao. Da li je to? Pa, to će se morati dogoditi ako neko želi, a zaista se nadam da želi, da radi svoj posao profesionalno, a tvrdim vam da 90 i više % naših tužitelja dijeli sudbinu ovog društva u smislu da su fizički nezaštićeni, da imaju loše plaće, da nemaju podršku politike ili da ne kažem društva, da su oni spremni to da urade i da će uraditi. Krajem prošle godine, u 7 dana u 3 CD-a, vi, državni ministar sigurnosti, Željko Komšić, predsjednik države i Mirsad Kebo, potpredsjednik federacije, kažete treba hapsiti. To kažu i građani prije nas.
I onda kažem, ako uhapsite, to je onda, jel tako, pa i između ostalog i politički poen pred izbore i konačno se nešto dešava i tako dalje. Ali ako ne uhapsite, onda je odgovornost baš na onima koji su kazali da će uhapsiti, ali ne uhapsiti. Mislim da je ovdje tih verbalnih dilema prošlo vrijeme i da pravna država mora da radi svoj posao, politika mora hitno da stupi u kontakt i političari sa tim ljudima, sve moramo vratiti u sistem, sve moramo završiti na legalnim oktobarskim izborima i vjerovatno u ovom trenutku mi nismo u situaciji da procijenimo. A vjerovatno će se to desiti da neke političke snage odlaze sa političke scene u smislu da više ne mogu biti vlast jer su je zloupotrebile 100 puta, nego će se seliti u neku opoziciju. Vi znate sigurno kakva je reakcija ne samo tih političkih snaga koje su na vlasti, ali ću ja to reći, dakle SDP-a i SDA, ali je to mješavina i zabrinutih ljudi i ljudi koji su na funkcijama i političkih lidera danas. Njihova reakcija na sve ovo je vrlo zanimljiva, ali niko s njom nije izašao u javnost da kaže ja sam taj i taj i stojim iza ove rečenice. Znate kako oni danas nazivaju ovo što se dešava u Sarajevu? Državni udar. Ko to tako naziva? Svi. Građani prvo imaju pravo, kad je socijalno nezadovoljstvo, borba za pravdu, borba protiv korupcije, da čak urade i nešto što se zove u karikiranom, tendencioznom, zlonamjernom smislu državni udar. Kakve je bilo to državni udar što su ljudi 550-60 hiljada nezaposlenih ljudi. Krađe su svugdje. Jesu li to autoceste, jesu li to vozovi, jesu li to... Vi više ne znate gdje ministri kradu. Ne znate više u kliničkim centrima ko krade na nabavci opreme. Vidjeli ste da je uhapšen prije mjesec, 2 dana poslanik koji uzima 20.000 od nesretne žene za radno mjesto. Građanima je više dovdi. Nema tu državnog udara. Ima udara, vi se sjećate da sam ja govorio da me ljudi nisu razumjeli da ovdje postoji državna mafija. To nije udar na državu, nego na državnu mafiju. Ba inače su informacije uvijek ova 2 dana da više policajaca ima povrijeđenih. Pa to pokazuje da su ipak policajci ljudi koji se trude da budu neće. Što tolerantniji kada moraju, međutim... i da odgovaraju na silu samo u slučaju velike primjene sile protiv njih. Ovo su podaci, ako smijem da kažem, koji su užasni. Mi znamo, makar koji smo bili u ratu ovdje, šta znači kad izgori arhivska građa ili dokumentaciju u vijećnici. Strašan dnevnik. Takva je to dilema. I danas i oko direktnog prijenosa i oko svega toga. Ljudi zaboravljaju kod nas, više bi rekao ne pamte ili neće da pamte. I medijski u ovoj situaciji treba maksimalno oprezno prilaziti. I potpuno je i politički i medijski treba definisati da ljudi imaju pravo, da ih potpuno razumijemo. I politika, i novinari, i oni koji su odgovorni, savjesni ljudi. I da na sve imaju pravo, samo ne smiju da rade to sami protiv sebe. Kako usmjeriti energiju ljudi? To je i kako ne dopustiti da to pređe u anarhiju. Za sve postoje zakon. Lako ih je popaliti. Da, ali za sve postoje zakoni i za političare, i za policajce, i za huligane. Ovdje je jako važno da odvojimo opravdani društveni pokret i pobunu od onoga što se zove zločin prema historijskoj građi, prema institucijama i prema građanima. Mislim da se to mora odvojiti, da tu nema nikakvu iluzija da se neće dogoditi, ali također ovi huliganski ispadi ne mogu biti sredstvo loše vlasti da kompromitira opravdani građanski bunt. Kako ti huligani nisu huligani? Ne shvatam. Pa nekako se definišu kao huliganima. Mislim, po ponašanju. Vidite, neko ko zapali. Ja? Historijsku građu jeste huligan. Ona ga ne maltretira. Papir ga nisu pokrali, nego živi ljudi. I mislim da u tom smislu ti mladi ljudi moraju pokazati minimum pameti, pa i onoga što svi u regionu i drugdje imaju. Državotvorne svijesti, da ne udaraju na državne institucije, jer da sad ne banaliziram stvari, teško ćete vi na zapadu vidjeti da neko udari na državne
simbole onda kad štrajkuje zato što je nezadovoljno. Da završimo, gospodine Radončić, ovako. Šta je u vašoj moći da vi spriječite ovo što se dešava, dakle paljenje, ovakav način izražavanja nezadovoljstva? Šta je u vašim rukama? I političkim i ministarskim? Mnogo veće poluge su, nažalost, u političkim rukama, moju autoritativnosti, molbi da intervenišemo prema tim ljudima, dijagnozama. Kao ministar sigurnosti, zbog neuspjeha reforme policije, mi na državnom nivou nemamo ništa. Ja da SDP ima preskonferenciju, znači smo to i malo prije sada potvrđuju, bojim se da to sve ne pređe, a u velikoj mjeri je prešlo u političke vode. Dešava se to, a se dešava ovdje jedna politička akcija, to uglavnom vaša, i jedna politička šutnja uglavnom svih ostalih. To je prosto, kako bih rekao, neobjašnjivo. Neobjašnjivo je. To je vrlo objašnjivo. Šta je objašnjivo? Morate imati hrabrosti da se obratite građanima. Ako nemate hrabrosti da im se obratite, znači da imate razlog da bježite od njih. Ja zaista ne želim, niti ima razloga da se bojimo svog naroda. Ali se to pretvara u ovo. Onaj koji priča o tome, Radončić, on stoji iza ovoga, riješi ministar sigurnosti. A oni koji šute o tome kažu... Oni su naučili da šute... Nisu sumnjivi. I kada korupcijski muljaju i kada treba da se obrate građanima. Predugo to traje, ogromna je pljačka države i kažem, ovdje je mudrost ići legalističkim metodama, odvojiti huliganstvo od građanske opravdane pobune i tu mi molimo ljude koji su neposredno dolje da eliminišu te grupice i skloni što dalje od sebe i da napokon dobijemo situaciju koju smo imali, ne znam, prije 2-3 sata u Tuzli, da policajci i demonstranti zajedno čiste ulice. Poslije ovog dana moramo da se obratimo Tuzli gdje je to sve počelo, da ipak tamo savjest polako, jel tako, prevladava razum, da se ljudi vraćaju, jel tako, poslije tih svih strasti i svega toga u normalu, da apelujemo na građane, kako smo to u ratu radili, a čovjek ponekad nema snage da to više ponavlja. A to je da budu razumni i u Sarajevu i svugdje. Danas u Goraždu je bila informacija, dobili smo to iz prve ruke, da su tamo recimo vlasnici fabrika koji su također ugroženi, koji imaju svoje prava, koji su blokirani, da su organizovali svoje radnike. Goražde je danas bilo baš za primjer, bilo je sigurno još dobrih primjera, ali izdvajamo Goražde jer su provjerene informacije da su radnici izišli pred kantonalnu vladu sa svojim vlasnicima, sa svojom upravom, da je to bilo mirno, da su tražili smjenu, da su tražili svoja prava i nikakvih problema nije bilo. Ali suštinski očigledno se ne dešavaju iste stvari i nije ista struktura građana pred vladama u Goraždu, u Sarajevu, u Tuzli ili u Mostaru. Mi smo suočeni sa pobunom građana koja je u nekom smislu vrlo različita, ali poente su iste. Vlast mora prestati krasti, vlast se mora sukobiti sa korupcijom, mora prestati enormno zaduživanje naših građana. Dobro, to sve nešto što ovi događaji moraju da ubrzaju. I mora se napraviti reforma sigurnosnog sustava. Šta će stranke na vlasti koje sad održavaju preskonferencijom, najavljuju će i biti, šta će kazati? Da će to biti politička borba ili će to biti prepucavanje i s vama, ili će to biti konkretni nalozi strukturama vlasti kako da se ponašaju u ovoj situaciji? Pa najmudriji i najbolji odnos bi bio da oni preuzmu dio odgovornosti za sebe i što brže urade makar dio posla koji su prije 3 godine obećavali. Za kraj samo ovo. Ne posmatrajmo ovo samo kao, to smo najavili mi u CD-u, sve najavimo prije vremena pa onda sve zaboravite. Izborna kampanja u Bosni i Hercegovini počela je davno. Izborna kampanja u Srbiji, pa onda RS Mirna. Srbija je danas nervozna zbog svega ovoga. Vučić je pozvao na sastanak Dodika koji je negdje gore u Rusiju, u Sočiju. Federacija gori. Vi treba da idete u FBI pa odlažete taj put. Dačić je bio u FBI-u. FBI otvara kancelarije, ofise u Beogradu, potjernice za Nasorom Morićem, priča o krajini ratnim zločinima, Manolo Milovanović, Interpol i tako dalje. Ja sam novinar koji mora da to sve stavi na gomilu da kaže kako to sve odjednom. Ne može to odjednom. Pa živimo u dinamičnim vremenima. Živimo u regionu koji se ozbiljno transformiše, koji želi da ide u Europsku uniju. Živimo u vremenima kad su se sva društva demokratizirala, neovisno da li je to Srbija, Bosna i Hercegovina, Hrvatska.
kad građani, zahvaljujući društvenim mrežama, imaju sve više prava i informacija da se miješaju u tome da njihovo društvo bude bolje i uspješnije. Možda ovako regionu se zapali zbog ovoga? Pa sve što je pozitivno u smislu pritiska na vlast, bez huliganstva, nije loše da se širi. Od toga društva ispadaju kvalitetnija, politike su efikasnije, strah od laganja građana će biti mnogo veći, a tu ne vidim velike štete. Kada se govori o mirom ispoljavanju nezadovoljstva. Se brže širi nego li, kako bi rekao, zahtjev za pravo. Pa vidjet ćemo, mislim, mi ćemo, najvažnija stvar da se mi bavimo svojom kućom i svojim poslom. Ne znam hoće li se ovaj socijalni bunt iz Bosne i Hercegovine širiti ka regionu. Naše je da ovo što prije uspješnije i mudrije saniramo. Vijesti, pa hvala gospodine Radončiću. Hvala vam. Da je se pokazao društveno odgovornim čovjekom, da je ta vlada dala ostavku. Možda svega ovoga danas ne bi ni bilo. Sada imamo strašan problem. Gdje to može da ode? U mojoj kancelariji prije odlaska u studiju čuo sam, eto, ne prisluškujem, vi to radite, obavještajna služba i ministarstvo. Šalim se malo, da ste čuli sa Draganom Čovićem. Mostar, moramo da apelujemo na ljudi u Mostaru, da ostanu mirni, da to ne pretvore u nešto što je međunacionalno i da se to ne pretvori u nešto što je gluho bilo. Pa mi tu imamo precizno iskustvo. Imali ste jednu potpuno... Suštinski pitam Mostar, da. Taj razgovor sa Draganom Čovićem i pitanje je, jeste se danas i čuli sa Lagundžijom, sa Izetbegovićem, Nisam. sa Čomšićem? Ko se danas s kim uopšte čuo u državi? Da vam odgovorim na prvo pitanje. Vi ste imali potpuno demokratski pritisak pred parlamentom Bosne i Hercegovine, kada smo mi ovdje uspjeli da iskoordiniramo, da ne bude početka s pogrešnim tendencijama. I građani su pokazali da neke promjene mogu da se dešavaju. Ovdje je problem kontakta kantonalnih vlada, koje su direktno odgovorne jer imaju najveće budžete, određuju javna preduzeća, odnosno ko će ih voditi. Entitetske, odnosno federalne vlade, sa građanima koji su nezadovoljni. Najgora moguća stvar je bilo da jedan sukob građana, nezadovoljnih građana, gladnih građana sa ljudima koji loše rade ili ne znaju vlast ili kradu, dobiju dimenzije međunacionalnih sukoba, što se, nažalost, u Mostaru, zato me je zvao gospodin Čović, ne daj Bože, može dogoditi ako dođe do kretanja lijevo-desno u smislu da se napadaju neke institucije, što se može protumačiti napadom na Hrvate. Ja sam u tom smislu uvjeren da će ljudi pokazati odgovornost, da makar u cijeloj šteti izbjegnemo i tu dimenziju. Zašto mislite da samo napadom na Hrvate, a suštinski zbog većinskog bošnjačkog stanovništva u gradovima kojima se ovo dešava, da li je ovo, kako bi rekao, građanski ili većinski bošnjački? Pa ja ovo multietnički. Ja ovo doživljam kao socijalni bunt, ali to ne znači da će ga drugi doživjeti tako. Vi se sjećate pobune građana pred parlamentom BiH kada su Srbi napustili državne institucije. U tom smislu sam ja malo prije govorio da neko iz hrvatskog korpusa može to tako doživjeti ili namjerno ili nenamjerno, ali da se moramo ovako truditi da bar pored ovog vandalizma koji ispolje nemamo tu vrstu političkih šteta. Bilo ovo obični protesti, ali vrlo energični, vrlo usmjereni, vrlo jasni, i bili u neko doba prerasli u anarhiju, ili bili oni dobro organizovani. Fakat je da su napadnute kantonalne vlade. Znači, već neki sistem postoji. Nešto se već dešava. Kantonalna. Ili su bili mirni protesti pred kantonalnim vladama. To daje neku sliku iz ovoga. Ko je vođa, ko je lider, ko je to napravio, šta je cilj i tako dalje. Nema odgovora na ta pitanja. Ali ima odgovor na pitanje koje... Ali dešava se da se napadaju ili se pale ili se pred njima održavaju protesti kantonalne vlade. Da li to znači da sistem ide od kantonalnih prema gore? To znači entitetskim, da su građani shvatili u Sarajevu da je kantonalna vlada, ma čija ona bila, a sada je trenutno SDA vodi tu vladu, uništila
da ljudi u Zeničko-Dobojskom kantonu shvataju šta ta vlada nije uradila ili loše uradila, ili konkretno u Tuzli šta SDP-ova vlada nije uradila prema građanima. Građani su se već dovoljno politički educirali da je novac u kantonalnim vladama u federalnoj vladi. I znaju gdje da traže svoja prava. I znaju ko je vodio privatizaciju, i znaju da ste vlade vodile privatizaciju neovisno od kadrovskog sastava, i znaju da tamošnji nadležni tužiteljsko-policijski aparati nisu djelovali. Znači li to da znate da će krenuti na federalnu vladu? Ne znam, samo hoću da kažem jednu drugu stvar. Ja sam se danas konsternirao i iznervirao, to mi se jako rijetko dešava. Kad su mi pokazali ljudi sa BHT1 zvaničan policijski dopis s potpisanim nekim tužiteljom sudijom da im se izuzima kompletno snimljeni materijal u Tuzli. Vidite, kad se brani vlast, to tužiteljstvo reaguje u roku pola sata. Kad se na miru 15 godina kralo, to tužiteljstvo uopšte nije reagiralo. Znači li to da znate ili da očekujete da će krenuti na federalnu vladu? Ja pozivam ljude da ne idu niti na jednu vladu. Mislim da nakon ovoga su svi izvukli lekciju i naročito su izvukli SDA i SDP, jer su to vladajuće stranke, imaju svoje direktore, stotine njih u javnim kompanijama, svi ministri su njihovi na federalnom i ovom kantonalnom nivou. I ja pozivam građane da zaista pokušaju da se suzdrže. Mislim da ne treba ići u nova okupljanja bez preciznih zahtjeva. Ono što sam čuo u Tuzli je potpuno prihvatljivo, da vlada podnese ostavku, da se smijeni komesar policije, neki VD tamo, i mislim da se sve mora pretvoriti u politički dijalog, socijalni dijalog, ali Bog mi prije svega u hapšenje onih koji su krali. To je jedini sedativ za narod da znaju da je napokon počela da radi pravna država protiv onih koji su ih uništili u svakom smislu. Bit ću još konkretniji, ako ste o tom razgovarali. Koliko, gospodine Radovčiću, vama ovo odgovara politički, kao predsjedniku SBB-a, kao stranci, da podsjetim gledalci i vas, koja se potpuno povukla, ono malo što je ušla bila u zakonodavnu vlast, ušla u parlamente, kantonalne, federalne i tako dalje, pa se povukla i potpuno je po strani. Ima alibi da kaže, ja nisam u vlasti, osim ministra sigurnosti na državnom nivou. Koliko vam to odgovara kao predsjedniku SBB-a, da mu komotno kažete to, i koliko vam još jednom odgovara kao ministru sigurnosti da pokrenete mehanizme o kojima uporno govorite, hapšenja onih koji su unazad koliko godina po vašem tumačenju doveli do ovoga? Pitanje najzad djeluje vrlo naivno, ali je vrlo delikatno. Biću jedni i drugi koji su suštinski narod. To nije sukob. Nije ni ovima dobro, nije ni ovima dobro. Ovi imaju posao i što moraju da rade, ovi nemaju posao, ne znaju što da rade. To je sukob loše, korumpirane vlasti sa svojim građanima. Ovo je samo manifestaciona slika da je to sukob policije i mladih ljudi. Sve radi. Naši ljudi nemaju hljeba. Naša vlast nije dala niti jednu novu vrijednost. Nema infrastrukturnih radova, nema zapošljavanja, nema borbe protiv siromaštva, nema borbe protiv korupcije. Osnovna stvar je da ljudi nisu samo gladni, nego su željni pravde. Ne možete u zemlji gdje su od sindikata do mnogih drugih u lancu korupcije očekivati da jednog dana građani neće napraviti opštu pobunu. To što su se mijenjali koalicije SDA, stranke za BiH, SDP, SDA, ništa ne znači, jer vi se sjetite kad sam ja došao za ministra sigurnosti. Mi smo obećali veliku antikorupcijsku borbu. Zašto se nije desila? Ona se krenula, smo napravili... To je ta vaša rečenica, ako ne bude antikorupcijskog tsunamija, bit će građanskog. Zašto ne bio antikorupcijski tsunami? Mi ovu situaciju kao pametni ljudi treba da iskoristimo za nekoliko stvari. Prvo da zamolimo te mlade ljude da ne budu huligani. Da ih zamolimo? Da, apeliramo. Ko ih moli? Niko ih ne moli. Molim vas, ne možete paliti zgradu predsjedništva. To je na kraju krajeva kulturno-historijski spomenik star 110 godina i to je državna institucija. Ako napadete svoje predsjedništvo, rušite svoju državu. I to su stvari koje će ova zemlja u pravnom smislu te riječi lakše završiti nego da sankcionirate stotinak velikih riba koje su uništile, pokrale, otele najbolje fabrike koje su pravile generacije i generacije prije nas. Da budem konkretan, da li će ovaj građanski tsunami, kako ste ga vi nazvali, otvoriti vrata
vama, OSI-SIPI, prvenstveno tužilaštvu, Ja bih krenuo da krene u akciju? Da li će to biti alibi? Da li je ovo povod? Da li se između ostalog ovo dešava i zbog toga? Dešava i vidjeli ste u Tuzli. Ljudi su vrlo nezadovoljni reakcijom kantonalnog tužiteljstva. Tamo u ladicama godinama stoji krivične prijave protiv ljudi koji su uništili tu privredu tamo. Ja znam pouzdan slučaj da u ladici tamočne tužiteljice stoji predmet protiv čovjeka koji je pregazio ženu, ljekar, pobjegao s lica mjesta. I to ne želi niko da procesuira. Zašto ne želi niko da... Odnosno, zašto nije to nam je uglavnom jasno? Da li će poslije ovoga tužilaštva Ministarstva sigurnosti koje ima informacije OSA, SIPA, kantonalna tužilaštva, federalna krenuti u akciju? Agencije za provođenje zakona su sve te slučajeve zajedno sa mnogim policijama predale tužitelju. Ja mislim da će ova situacija koja se dogodila probuditi i svijest mnogih tužitelja na nižim nivoima. Jer državno je krenuo da radi robustno. Ili sistema? Hrabrost, ko treba da odluči u ovom momentu da kaže svim tužilaštvima u akciju, da pokažemo građanima da je to. Ako je to... Naša tužiteljstva su u formalno-pravnom smislu potpuno samostalna i to je dobro. I odgovaraju jedino za svoj rad Visokom sudskom tužilačkom vijeću. Sada su se građani pojavili u ulozi Visokog sudskog tužilačkog vijeća i ovaj se pritisak mora iskoristiti. Vjerujte, nema druge, nego da pohapsimo tu bagru. Ako sad neko ima hrabrosti da štiti onoga koji je kupio za 130 miliona maraka pogrešnih Talgo vozova koji ne odgovaraju BH šinama, pa ne znam šta treba da se desi. Da padaju mrtve glave zbog lopova. Ko srećom da toga još nije bilo, o tome ćemo situacijama, ali kasnije da vidimo šta su uzroci, kuda ovo sve vodi to. Ko to treba da uradi? Ko? Sistem. Šta je sistem u Bosni i Hercegovini? Jer ovdje se dešava da je Republika Srpska potpuno mirna. Bili su nas demonstracije u Banja Luci, preko 300 ljudi, organizovane, Helsinški odbor za ljudska prava, izašli ljudi, kazali svoje transparente i vratili se, ali je RS miran, a federacija gori. Da to šuhveli. Prvo mislim, ne treba da radimo po principu da komšiji crkne krava, ali socijalno stanje u Republici Srpskoj nije ništa bolje, nego je možda i gore. Zašto ne dešava nego u federaciji. Pa vidjet ćemo da li će se desiti, neću da nagađam, ali je činjenica da mi ovdje u federaciji počinjemo da se suočavamo sa demokratskim, građanskom pobunom socijalnog, političkog i antikorupcijskog tipa. Ja ne bih htio da ove dramatične slike koje su u nekom smislu politički jako štetne po Bosni i Hercegovini. Mi smo danas poslali opet i bojim se da se u tome specijaliziramo na štetu svoje državnosti i budućnosti, svijetu poslali jako loše slike. Da gori predsjedništvo, da gore kantonalne vlade i u tom smislu nadam se da se to više nikada neće dogoditi, ali loša politika koja traje 17 ili 18 godina mora da prestane. Znam, ali kako da ugasimo ove vatre i kako da energiju mladi ljudi usmjerimo na način koji je civiliziran, ali da on ipak ima efekta. Jer pitanje je šta se na ovaj način može postići. Znači, tim mladim ljudima i obespravljenim radnicima treba objasniti da postoji mirni način i da postoji još ne znam koliko načina da se to uradi, ali da se ne pravi šteta sami. Ja ne volim tu riječ rat, prezirem to, ali se u ovakvim situacijama ponekad, nažalost, mora. Tučemo se, izbeći ću tu riječ, tučemo se sami između sebe, a pitanje je šta je rezultat toga. Znači, ako je rješenje pohapsiti one koji su krali, one koji su ostavili ljude bez hrane, mlade bez posla, to se neće desiti sutra ujutro, je li tako? Šta uraditi od sada do momenta dok sistem ne proradi? Šta je uopšte sistem kod nas u Bosni i Hercegovini federaciji? U demokratskim zemljama građani trebaju da kažnjavaju lošu vlast na biralištima. I sreće je da su izbori relativno blizu. Ovakve situacije, nemojte da se pravimo da to ne vidimo, nisu novost samo u Bosni i Hercegovini, to se dešavalo u mnogim postkomunističkim zemljama i postkonfliktnim društvima, da su se građani pobunili protiv partijskih oligarhija koje su ih opljačkali. A poenta je u tome da mi mladim ljudima precizno stavimo do znanja, uz precizne zakonske sankcije, da vandalizam nije nešto što može pomoći ovoj zemlji. Što znači sad zakonske sankcije? To? Pa znači, ako ste vi zapalili konkretnu zgradu, nije nemoguće da će sutra protiv vas neko podnijeti krivičnu.
uživo u programu Faruni Radončić, ministar sigurnosti. Dobro večer. Dobro večer. Šta je ovo? Ovo je rezultanta 17 godina korumpirane vlasti, 17 godina uništenih privatizacija, 17 godina uništenih konjuha, dite, skenderije, velikih sistema koje su pojeli partijski tajkuni i za posljedicu smo dobili užasnu ekonomsku sliku, 100.000 izgubljenih radnih mjesta i akumulaciju jednog narodnog nezadovoljstva koje se prije ili kasnije moralo dogoditi. Teško je i na snimcima i na mjestu događaja utvrditi ko su ti ljudi koji to rade, ko su te osobe. Velika je masa bila u Tuzli, neuporedivo manja masa, ali vrlo onako napadačka raspoložena u Sarajevu. Jesu li među njima ti radnici? Ko su ljudi koji su danas izišli na ulice? Šta kažu obavještajni podaci iz sistema? Da vam kažem, u Bosni i Hercegovini ne postoji jedan ozbiljan sistem u smislu suporta dnevnog tipa, ali ja vam mogu odgovorno reći da su to djeca čiji roditelji nemaju hljeba. Da su to djeca ili momci koji po 7-8 godina čekaju na birou rada. Da su to djeca koja moraju da plate reket državnih službenika da bi zaposlili sebe, svoju suprugu ili svoju djecu. Šta ja ovdje želim da istaknem? Svi vide danas taj haos koji je u nekom smislu nedopustiv, a niko ne vidi kako je taj haos generiran. Svi danas vide 100 ljudi, neko ih zove huliganima, neko neuračunjivim tipovima, koji su palili ili su bili agresivni. A niko ne vidi 100 ili 200 najtežih sistemskih korupcionaša koji su ovu zemlju koštali 100 i 100 milijarde maraka, doveli nas oficijelno na prvo mjesto u Europi po sistemskoj korupciji, po broju nezaposlenih 55% naših ljudi nema posao, po tome da 75% naše djece, naših mladih ljudi, a u te spadaju i ovi, ne vide perspektivu da žive u Bosni i Hercegovini. Strah je to što upravlja najviše ljudskim emocijama. Opet, ponavljam se, mi koji smo prošli ove demonstracije ovakve uoči rata. Bili smo zajedno. Bili ovdje, vidjeli rat i tako dalje. Strah, dakle, to što vi govorite sada, ljudi kažu, ok, razumijemo razloge i motive zbog čega se ovo dešava. Potpuno je jasno. Većina će to potvrditi to o čemu vi govorite, korupcija, mito, nezaposlenost i tako dalje. Ali opet kažem, strah kaže daj da ovo zaustavimo. Ovo se može zaustaviti na vrlo jednostavan način. Kako? Ja sam ovdje kod vas prije nekoliko mjeseci najavio i znam... Nisam htio da počnem time da ne bi dramatizirao još više, ali vi ste ovdje to šta? Ja sam vama rekao da Bosna i Hercegovina će ova 14. godina biti ključna za borbu protiv sistemske korupcije i da mora uslijediti antikorupcijski tsunami. Ukoliko se to ne desi u sistemskom smislu, dogodit će se građanski tsunami. I mi sada imamo situaciju koja je potpuno posljedica da 17 godina mi nismo imali velike ribe u zatvorima. Da mi nismo imali tužiteljstva koja su procesuirala mnoge krivične prijave za privatizacijske pljačke koje stoju u njihovim ladicama. Da imate jedan cijeli sistem gdje stranke participiraju. Koga prozivate sada? Pa evo reći ćemo, uzmite konkretno u Tuzli. Neko je prije 10 godina, zna se da je to radila stranka za bih uništila Tuzlansku banku kao kičmu privrednog razvoja Tuzlanskog kantona. Nakon toga je došlo, ili je već bilo u vlasti SDA cijelih ovih 17 godina, neko je uništio Aidu, neko je uništio Ditu, neko je Sodoso i onda ste dobili situaciju da SDP, koji je pobjedio prije 3 godine to superiorno u Tuzlanskom kantonu, jer Tuzla u nekom smislu uvijek bila crvena, razočara građane jer nije bilo borbe protiv korupcije. Ta Tuzla je, kada se to prekjuče desilo, ne volim to novinarsko iskustvo i ne volim taj novinarski instinkt, ali kada je to prekjuče počelo, znao sam gdje to ide, gdje to vodi i znao sam da će biti brzo. Kako to da u crvenoj, multietničkoj Tuzli, koja je ponosna na to što je takva, pošarena, a imate neki, je uglavnom crveni badjak iznad sebe i u srcu. Kako to da to krene baš tu? Vrlo lako. Protiv vlasti koja je takva. Vrlo lako, vi ste protiv vlasti koja je tamo izabrana. Imali jednog premijera, gospodina Čauševića. Ne vi to otvara milion pitanja. Evo reći ću vam bar kako, jedno. Zašto, analiza, čak i sumnju.
To je vodio jedan politički bandit koji se zove Čaušević. Koristim namjerno tako teške riječi, jer između njegove fotelje i mase povrijeđenih policajaca i građana on je birao svoju fotelju. Nesposobna vlast je branila policiju. Mi svi zaboravljamo da su ti policajci naši građani, da oni imaju jako loše uniforme, da oni imaju jako nizak standard, da njihova djeca stoje na biroima rada, da njihove žene ne rade. I onda vi njih gurnete ispred sebe da se zaštitite od drugih građana, jer za 3 godine ništa niste uradili i čak ste toliko drski da ne želite da primite delegaciju da razgovara s vama. I onda naravno kad plane taj socijalno-politički upaljač krene, onda se pojavljuje domino efekat. Ali domino efekat nevjerojatno da je Tuzla krenula, pa onda Sarajevo se upalilo, pa i zapalilo i tako dalje. I sada je ovdje, dao sam to generalno najavi, naglašavam taj apsurd. Političara nema, sklonili su se, nažalost, trebalo bi da sada izađu sa svojim idejama, da se ovakav način, niko ne osporava način da ljudi traže prava. I ovakav način traženja prava u svijetu je, kako bih rekao, i normalan, i paljevin, nažalost, tako da kažem. Ali u zemlji poslije rata to izaziva strah kod građana. Kako to da se dešava da je suštinski ovo sukob mladih ljudi i policije i prijavu ime ove države. Isto ako ste vi tukli demonstrante, a to se u Tuzli dogodilo, zloupotrijebili ste palicu, tukli ste nekog momka tamo, prskali ste djetetu suzavac u oči bez razloga. Pa morate odgovarati kao policajac. Ko će to sad izaći na ulici djeci koja sada po Sarajevu, šta oni sad rade? Ko su ta djeca? Koliko su uopšte artikulisana masa? Ko će njima sad objasniti nemoj to da radiš jer će biti uhapšen? Svi mi smo socijalna bića, imamo svoje porodice, svoje prijatelje. Konkretno, vi znate, sigurnosni sistem u Bosni i Hercegovini je potpuno atomiziran. Ja kao ministar sigurnosti nemam niti jedno operativno ovlaštenje. Zato pitam. Šta je sistem i ko treba to da radi? Pa sad ću vam reći. Danas dolazi informacija od Sadika Ahmetovića koji je bio prije vas ministar sigurnosti koji traži vašu ostavku i kaže evo, on je kriv jer je on pogubio konce kao ministar sigurnosti, ne drži situaciju pod kontrolom. Pa ja ću vam reći da su 2 ministra sigurnosti prije mene bili gospodin Sadović i Ahmetović. U vrijeme njihovog mandata taj se sistem raspao i on više ne postoji. I ja tek pokušavam da ga vratim. Ja neću polemisati s njime na bazi sljedećih činjenica. Moja plaća je Marku i svu plaću dajem sindikatima. Gospodin Ahmetović je po isteku mandata cijelu godinu dana primao plaću od 4.500 maraka. Da ne govorim o tome da se mene ne može ocenjivati. Na bazi toga da sam se bavio sitnim kriminalom, a nije sitan, da sam svaki dan po nalogu revizora Bosne i Hercegovine vozio 195 km, to je on prijavio, i da ne ide u zatvor. Da ne govorim da je u obavještajno-policijskim tužiteljskim strukturama napravljena cijela moba da se on spasi krivične odgovornosti seksa sa maloljetnicom i mladom Romkinjom koja je i danas u sigurnoj kući. Prigovori od... Jel vi to nešto najavljujete? Prigovori od te vrste ljudi. Najavljujete li nešto vi protiv njega? Ne najavljujem ništa, nego vam kažem šta je čovjek radio i zašto postoje potpuno precizne činjenice. Ta vrsta ljudi koji nisu smjeli da pogledu ni lijevo i desno su stalno živjeli pod ucjenom, ne može meni biti relevantan korektivni faktor. Relevantan korektivni faktor za vas na mom mjestu, a ipak sam ja otvorio i podigao to ministarstvo na noge. Vi ste vidjeli da nema evropske zemlje gdje ja nisam bio do sad Sjedinjenih Američkih Država. Idete sutra u FBI u Ameriku? Sutra, nažalost, otkazao sam posjetu i žao mi je, to je historijska trebala biti posjeta. Prvi put jedan ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine treba ići u State Department i kod direktora FBI-a, ali ovo je mnogo dramatičnija, ozbiljnija situacija i mi smo se lako dogovorili o novom terminu, ali za mene korektivni faktor ne može biti SDA i Ahmetović. Da su oni 17 ili 18 godina uspješno vodili ovu zemlju. Pogledajte, vrlo indikativnu situaciju. Gori vlada u Tuzli kojom upravlja SDP, ali gori i u Sarajevu kojom upravlja SDA. Pa SDA i neko druge ubio gras. Dolazimo do ključnog pitanja koje je političko pitanje. Vraćamo se vrlo brzo u aktualnu situaciju, koliko možemo da kontrolišemo i razgovori situaciju koliko je ona aktualna. Kome ovo politički odgovara, kome politički ne odgovara? Na koga je ovo i politički udar i kome je ovo politička palica u rukama?
Pa vidio sam neke reakcije foruma SDP-a gdje oni praktično optužuju SBB i mene da stojim iza toga. A razlog tih optužbi je da su građani u Tuzli masovno uzvikivali i očekivali da se ja tamo pojavim i potpuno transparentno govorili mi vjerujemo jedino Radončiću. Jedini on nije korumpiran i to. Toliko koliko sam vam večeras rekao. Zato što to, znači, vi kažete, kazali ste, najavili da će biti antikorupcijski, kako se zove, tsunami, ako ne bude on bit će to je stvar analitike, a ne organizacije kojom se ja navodno bavim. Imate riječi opravdanja za ljude, dajete im pravo da mirno demonstriraju. I onda dolazite u jednu situaciju u kojoj je, kako bih rekao, je nezgodna po vas. Ministar sigurnosti, dešava se haos, razumijem ja da to nema vertikale, to je ona priča poštovanog doci o zajedničkoj policiji ili nekoj barem čvršćoj koordinaciji policija, svih policija koliko god imamo u oba entiteta i u državi. Znam da to nema, ali ipak to mjesto ministra sigurnosti, tako, pa i personalno da je ljudima očekuje neki odgovor. Vi ste sad na neki način između sigurnosne funkcije, pozicije ministra i političke. Odobravate, kažete da ima pravo, ali onda se dešava haos. I kažete? Neću ja nikada dozvoliti da jedan policajac izgubi glavu braneći lošu vlast. Zašto bi ja govorio, hajte ljudi, branite kriminalce na vlasti? Ako sam zagovarao već 4 godine da moramo da hapsimo kriminalce na vlasti. I šta kad to policajac čuje i povuče se sada sa... Policajac treba da štiti objekte, instituciju u smislu predsjedništvo države. To je ogromna institucija. Vijeće ministara, državni parlament, da se tamo ne smije desiti ništa. Mora štititi sebe od vandala i građane od vandala. Ali to je potpuno precizan policijski posao od onoga na čemu ja večeras insistiram. A to je? Ne može se problem loše vlasti riješiti upotrebom trajnog tipa policije protiv građana. Problem je politički jer je politika i loša politika napravila ekonomsku katastrofu u zemlji i problem se mora riješiti politički. Da li će to biti nove političke snage? Da li ovo znači krah političkih snaga koje su nemilice krave? Pokazat će vrijeme. Hoće li se ovo smiriti? U ovom smislu? Kako? Pa, sve zemlje, vi znate, bili smo zajedno svakog dana ratu u opkoljenom Sarajevu. Sve što je i dobro i loše ima svoj kraj. Ovdje je opcija da mi svi imamo snage, da razgovaramo s tim ljudima. Prije toga moramo znati s kime razgovaramo. Da se oni konstituišu kao pokretači, osnivači, lideri, grupa s kojom se da pregovarati. Zahtjevi tih ljudi su potpuno, ne govorimo o ovim vandalima, opravdani. Tražili su smjenu vlade Tuzlanskog kantona. Čovjek nije htio da je da. Vas uspjeli. Pa uspjeli su, ali prekasno. Imate ranjeni, pretučeni, pa ne zaslužuje to mjesto od tog glupana Čavuševića. Toliko ranjenih i povrijeđenih ljudi. Čije to mjesto i čija funkcija zaslužuje ovakav haos? Onda je prvog dana dao ostavku gospodine Hadžifezović. Po običaju iskren. SBB nije htio da bude opozicija SDA-u, stranci za BiH ili SDP-u. Mi smo uvijek govorili, mi hoćemo da budemo opozicija užasnom ekonomskom stanju i korupciji. Dobro. U tom smislu je jasno da ovi događaji su šamar politici prvenstveno SDA pa i SDP-a. U smislu onoga što sam ja kao ministar sigurnosti stavio u prioritet svog političkog djelovanja, jer ja nemam operativnih nadležnosti, to ponavljam zbog građana, ja ne mogu narediti policajcu da tuče, ne mogu ga mobilizirati, da brani određeni, posebno što ja to nikad ne bi uradio. To rade kantonalni nivoji koji su potpuno atomizirani. I dozvolite da iskoristim ovu emisiju. Neko je uništio sigurnosni sastav u federaciji i tu je bilo i stranaca koji su se bojali. Hoće li Bošnjaci znati da imaju jedinstven sistem subordinacije i hijerarhije u sigurnosnom sastavu federacije? U Republici Srpskoj je to potpuno precizno poredano. Znači, da ne govorimo o državnom nivou. Vaš odgovor je suštinski... Moj odgovor nije završen. Moj odgovor je precizan. Ovakav pritisak naroda je crvena sjelica da tužiteljstva što hitnije stave
u zakonsku, odnosno krivičnu proceduru oni koji su krali za predmete koji su realni, koji nisu politizirani, ali su nanijeli enormne štete, a naše agencije za provođenje zakona su ih dokumentovali. Znači, rješenje je po vama da hitno tužilaštva na svim nivoima reaguju, pokažu narodu protiv koga su digli, uhapse vjerovatno i kažu narodu smirite se, evo radimo svoj posao. Da li je to? Pa, to će se morati dogoditi ako neko želi, a zaista se nadam da želi, da radi svoj posao profesionalno, a tvrdim vam da 90 i više % naših tužitelja dijeli sudbinu ovog društva u smislu da su fizički nezaštićeni, da imaju loše plaće, da nemaju podršku politike ili da ne kažem društva, da su oni spremni to da urade i da će uraditi. Krajem prošle godine, u 7 dana u 3 CD-a, vi, državni ministar sigurnosti, Željko Komšić, predsjednik države i Mirsad Kebo, potpredsjednik federacije, kažete treba hapsiti. Pa to kažu i građani prije nas. I onda kažem, ako uhapsite, to je onda, jel tako, pa i između ostalog i politički poen pred izbore i konačno se nešto dešava i tako dalje. Ali ako ne uhapsite, onda je odgovornost baš na onima koji su kazali da će uhapsiti, ali ne uhapsiti. Mislim da je ovdje tih verbalnih dilema prošlo vrijeme i da pravna država mora da radi svoj posao, politika mora hitno da stupi u kontakt i političari sa tim ljudima, sve moramo vratiti u sistem, sve moramo završiti na legalnim oktobarskim izborima i vjerovatno u ovom trenutku mi nismo u situaciji da procijenimo. A vjerovatno će se to desiti da neke političke snage odlaze sa političke scene u smislu da više ne mogu biti vlast jer su je zloupotrebile 100 puta, nego će se seliti u neku opoziciju. Vi znate sigurno kakva je reakcija ne samo tih političkih snaga koje su na vlasti, ali ću ja to reći, dakle SDP-a i SDA, ali je to mješavina i zabrinutih ljudi i ljudi koji su na funkcijama i političkih lidera danas. Njihova reakcija na sve ovo je vrlo zanimljiva, ali niko s njom nije izašao u javnost da kaže ja sam taj i taj i stojim iza ove rečenice. Znate kako oni danas nazivaju ovo što se dešava u Sarajevu? Državni udar. Ko to tako naziva? Svi. Građani prvo imaju pravo, kad je socijalno nezadovoljstvo, borba za pravdu, borba protiv korupcije, da čak urade i nešto što se zove u karikiranom, tendencioznom, zlonamjernom smislu državni udar. Kakav je bolno to državni udar što su ljudi 550-60 hiljada nezaposlenih ljudi. Krađe su svugdje, jesu li to autoceste, jesu li to vozovi, jesu li to... Vi više ne znate gdje ministri kradu. Ne znate više u kliničkim centrima ko krade na nabavci opreme. Vidjeli ste da je uhapšen prije mjesec, 2 dana poslanik koji uzima 20.000 od nesretne žene za radno mjesto. Građanima je više dovdi. Nema tu državnog udara. Ima udara, vi se sjećate da sam ja govorio da me ljudi nisu razumjeli da ovdje postoji državna mafija. To nije udar na državu, nego na državnu mafiju. Pa inače su informacije uvijek ova 2 dana da više policajaca ima povrijeđenih. Pa to pokazuje da su ipak policajci ljudi koji se trude da budu neće što tolerantniji kada moraju, međutim... i da odgovaraju na silu samo u slučaju velike primjene sile protiv njih. Ovo su podaci, ako smijem da kažem, koji su užasni. Mi znamo, makar koji smo bili u ratu ovdje, šta znači kad izgori arhivska građa ili dokumentaciju u vijećnici. Strašan dnevnik. Takva je to dilema. I danas i oko direktnog prijenosa i oko svega toga. Ljudi zaboravljaju kod nas, više bi rekao ne pamte ili neće da pamte. I medijski u ovoj situaciji treba maksimalno oprezno prilaziti. I potpuno je i politički i medijski treba definisati da ljudi imaju pravo, da ih potpuno razumijemo. I politika, i novinari, i oni koji su odgovorni, savjesni ljudi. I da na sve imaju pravo, samo ne smiju da rade to sami protiv sebe. Kako usmjeriti energiju ljudi? To je i kako ne dopustite da to pređe u anarhiju. Za sve postoje zakon. Lako ih je popaliti. Da, ali za sve postoje zakoni i za političare, i za policajce, i za huligane.
Ovdje je jako važno da odvojimo opravdani društveni pokret i pobunu od onoga što se zove zločin prema historijskoj građi, prema institucijama i prema građanima. Mislim da se to mora odvojiti, da tu nema nikakvu iluziju da se neće dogoditi, ali također